Poštovani gledaoci, pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. U Beogradu je danas otvorena druga po redu Evropska nedelja mogućnosti, a ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre izjavio je na otvaranju da Evropska unija nije samo glavni politički i ekonomski partner Srbije i njen najveći donator, već i prijatelj. Ono što ćemo videti tokom ove nedelje mogućnosti je to koliko je naša veza snažna. Vidjet ćemo kako je Evropska unija angažovana da pomogne srpskim građanima da iskoriste šansu da naprave ovu zemlju modernijom i demokratskom, rekao je Žiofre. Dodao je da ova nedelja predstavlja još jedan važan moment saradnje Evropske unije i Srbije. Ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić izjavio je u Njujorku, gde učestvuje na 79. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, da je učešće delegacije Srbije na tom sastanku ojačalo poziciju zemlje na globalnoj sceni i istakao da je Srbija uspostavila diplomatske odnose sa nekoliko zemalja sa kojima nikada nije imala diplomatsku komunikaciju. Marko Đurić je u izjavi novinarima rekao da će se predsednik Aleksandar Vučić tokom zasedanja Generalne skupštine sastati sa više od 40 svjetskih lidera, a da on istovremeno održava desetine sastanaka sa šefovima diplomatije zemalja širom sveta. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj aktivno radi na isticanju benefita HPV vakcine, koja je u našoj sredini dostupna od polovine 2022. godine. Upravo iz tog razloga Staropazovački dom zdravlja organizuje ove nedelje i akciju otvorenih vrata, u okviru u koje će roditelji imati priliku da se informišu i da otklone svaku sumnju vezanu za pomenutu vakcinu. Akcija će se realizovati od 23. do 27. septembra u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Novim Banovcima, u periodu od 10 do 19 časova, osim u Starim Banovcima, gde će pedijatrijski punkt biti otvoren od 10 do 13 časova. Ovogodišnja berba duvana privodi se kraju, ali proizvođači nisu zadovoljni ni rodom ni kvalitetom. Nebojša Tubić iz Golubinaca se njegovom proizvodnjom bavi preko tri decenije i ne pamti ni jedno leto sa ovakvim vrućinama i sušom, koje su ostavile loše posljedice jer biljka nije mogla da se izbori sa visokim vrućinama i dugotrajnom sušom. Rod je umanjen za oko 20%. Krajem mjeseca ovaj posao će biti završen. Problem nedostatka sezonskih radnika po njemu već sljedeće godine neće biti velik, jer se preko agencija mogu angažovati ljudi iz inostranstva, a do sada je imao radnike iz Kosolca i Bujanovca. Tradicionalna fijakerijada, koja se u Starim Banovcima već 24. put organizuje, održana je juče na travnatom terenu fudbalskog kluba Dunav. Po rečima Stevana Dražete, predsjednika konjičkog kluba Podunavlje Balta, koji je ujedno i organizator ovog događaja, takmičilo se preko 80 zaprega. U okviru ovogodišnje konjičke manifestacije održana su i dva memorijala, Marko Mrđić i Boško Dugošija Uja. Manifestacija, po kojoj je i prepoznatljivo ovo sremsko selo, organizovana je pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra igraju prvu zvaničnu utakmicu u novoj sezoni. Staropazovčanke će sutra krenuti u odbranu trofeja Kupa Srbije, kada će dočekati Jedinstvo iz Užica u osmini finala. Duel u hali sportova počinje u 19 časova. U osmini finala Kupa Srbije u konkurenciji odbojkašica igra se jedna utakmica, a pobednici će izboriti plasman u četvrtfinale, koje će se održati 30. oktobra i 20. novembra. U napetoj utakmici trećeg kola Super rukometne lige rukometašice Mladosti poražene su na svom terenu od ekipe Jagodine sa 25-29. Iako su Novopazovčanke većim delom meča pružile otpor dostojan gostujuće ekipe, minimalne greške tim iz Jagodine nije praštao. U narednom četvrtom kolu Jagodina dočekuje ekipu Bora, dok će rukometašice Mladosti snagu odmeriti sa ekipom Medicinara u Šapcu.
Reprezentacija Srbije osvojila je 5. mesto na upravo završenoj šahovskoj olimpijadi u Budimpešti. Iako je imala isti broj bodova kao i drugoplasirana ekipa, zbog dodatih kriterijuma pripalo joj je 5. mesto u konačnom plasmanu. U poslednjem kolu naši šahisti su pobedili Ukrajinu sa 3-5 prema pola, a istakao se staropazovčanin Aleksandar Inđić koji je kapitenski remizirao sa nekadašnjim prvakom sveta. U 6. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u Novim Banovcima pobedio Novi Sad 1921 sa 1-0. Podunavac je u Zrenjaninu izgubio od Radničkog 3-1. U 6. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u opštinskom derbiju na Feniks Areni u Staroj Pazovi Jedinstvo je pobedilo Dunav i Starih Banovaca sa čak 6-0. Jadran je u Golubincima pobedio Veternik sa 4-3, dok je Radnički iz Nove Pazove pobedio na gostovanju u imeni klub u Šidu 0-1. U 6. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki pobedio Graničara iz Kuzmina sa 2-1. U 2. kolu Superlige Srbije u Kuglanju domaći klub Jadran doživeo je poraz na svom terenu od ekipe Vihor iz Sombora. Ovim neuspehom Jadran ostaje na 10. poziciji na tabeli bez značajnijeg napretka. Već u nedelju sa početkom u 11 časova Jadran će u Kragujevcu odmeriti snagu sa ekipom Metalac iz Gornjeg Milanovca, što će biti nova prilika za osvajanje prvih bodova u sezoni. Vreme sutra promenljivo u smenu sunčanih i oblačnih intervala. Sredinom dana na zapadu i jugozapadu, a poslepodne i uveče i u ostalim krajevima mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura do 16, najviša dnevna sutra od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!